U ponedjeljak 15. maja ispred spomen kosturnice poginulih vojnika Jugoslavenske narodne armije u Bijeljini će se obilježiti 25 godina zločina nad Srbima u Tuzli 1992. godine. Obilježavanje stradanja organizuju Odbor vlade Republike Srpske i Boračka organizacija Bijeljine. U Tuzlu na mjesto stradanja ove godine se neće ići kao prethodnih iz bezbjednostnih razloga. Preživjeli učesnici masakra u Tuzlanskoj koloni i porodice poginulih poručuju da još uvijek čekaju pravdu za više od 100 ubijenih. Mi se pitamo, ako 53 imamo identifikovana, sahranjena i još oko 60 ili 60-70 koji se traže, znači spisak je 100 do 130 ljudi, ali kažem sa 53 čovjeka koje imamo sahranjena, pa i da je 5 ljudi, ja mislim da je materijalni dokaz dovoljan. Sigurno da smo nezadovoljni radom suda i tužilaštva ako znamo da postoje snimci, da postoje brojni dokazi i da još niko nije procesuiran za takav zločin, a nažalost pripadnici srpskog naroda leže u zatvorima čak za svjedočenje nekakvog šamara ili bilo kakvog lakšeg oblika maltretiranja.